sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Treće osnovno javno tužilaštvo je izdalo naredbu za policijsko dovođenje lidera LDP-a Čedomira Jovanovića na sljedeće saslušanje, koje je zakazano za 26. mart 2021. godine u 12 časova, a s obzirom da on nije opravdao izostanak sa saslušanja koje je bilo zakazano za 29. januar. Jovanović treba da bude saslušan povodom sumnji da je 18. jula 2020. godine tenetskim reketom udario vlasnika Centra za fizikalnu terapiju Fiziocentar. Jovanović je sa saslušanja izostao i u oktobru, a sljedeće je zakazano za 26. mart, potvrdili su za Tanjuk iz tužilaštva. U ovom slučaju on se tereti za krivično djelo lakše telesne povrede.